Uvaženi narodni poslanik, gospodin pa Vukanović. Da poštujete struku i nauku, prave inženjere, ne bi put, ne bi vile srušile preko noći što vi preko dana napravite. Ali vi kradete na svakom poslu. 500 miliona vam treba. 20 godina niste u Hercegovini uložili 20 miliona maraka. Ni u istočni dio Republike Srpske. Evo vam u Štuluk. Imate dobrog stručnjaka. Sinoć na izvršnom odboru socijalista kaže Andreja Dorić, novi direktor za pravne poslove puteva Srpske. Možete, i tako mislite da rukovodite malo... Hvala. Pa nemojte me prekidati, ne ima minut. A hoću da kažem kako se kadrira putevima Srpske. Komentarišete... Dakle, gospodine Ćoriću, vi niste... Ne interesuje me, pišite penale Hasanu Pekušiću, potpisuje ugovor. Zašto nema puta da ako 7 mjeseci u oktobru su počeli radovi na mestu Mostar? Postoje kaznene odredbe. Obavezao si se. Kao kad vi ne ispunite ugovor, plaćate penale, kao vijaduktu 100 miliona, tako i oni trebaju. Nas ne interesuje. Vaše problemi nema građevinske dozvole. Nismo mi zamorčak. Slijepo smo crijevo. Počinje sezona, hvala. Nema na ljudi čime doći. Hvala.